Poslanik NDP-a Dragan Čavić rekao je da porodice četiri lica iz Republike Srpske koji su u postupku pred Haškim tribunalom imaju velike probleme i da im treba pomoć. Da se njihovim porodicama omogući da vlada Republike Srpske obezbedi sredstva za posjetu članova njihova najužeg porodičnog domaćinstva jednom u 60 dana, odnosno do 6 puta godišnje, to nije velika suma, jer većina tih koji se danas nalaze u Haškom tribunalu u Ševeningenu nemaju sredstva, ni njihove porodice imaju sredstva da ih redovno posjećuju, što naravno njima mnogo znači, a ja sam to saznao u direktnoj komunikaciji, u telefonskom razgovoru sa nekim od njih koji su trenutno u Ševeningenu u čekanju konačne presude. Poslanik radikala Srpske Milanko Mihaljica podsjetio je na podatak iz aprila ove godine, te naveo da je Odbor za bezbijednost predložio 13 zaključaka Narodnoj skupštini koji su i usvojeni, a odnosio se na rad suda i tužilaštva BiH po pitanju ratnih zločina. Analiza ovih zaključaka još nije završena. Zašto 6 mjeseci vlada Republike Srpske i Ministarstvo pravde nisu Narodnoj skupštini Republike Srpske dostavili inicijative za izmene, odnosno izmene krivičnog zakona Republike Srpske, zakona o izvršenju krivičnih sankcija Republike Srpske i pravilnika o kriterijima na upućivanje za izdržavanje kazne zatvora koje se odnose na sljedeće. Krivični zakon Republike Srpske i zakon o izvršenju krivičnih sankcija u dijelu koji se propisuje pitanje uslovnog otpusta kako bi se osuđena lica za krivična djela ratnog zločina nakon 2/3 izdržane kazne zatvora pustila na uslovni otpust. A potpredsjednik parlamenta Nenad Stevandić jedva je dočekao svoj red da kaže kako se sa opozicijom u koaliciji Domovina poigravaju. A ukoliko radimo nešto za haške optuženike, za naše komandante, naš narod, vidjeli su i sami da im tada koalicija Domovina neće biti na usluzi. Prema tome, ako danas nisu izvukli zaključak kako postupa koalicija Domovina i kako se opredeljuje, neće nikad. Iz koalicije Domovina nisu dali podršku ni izvještaju o saradnji sa institucijama Republike Srpske sa Međunarodnim haškim tribunalom za prošlu godinu, a nije im se dopao ni izvještaju o analizi i planu aktivnosti po pitanju traženja nestalih, istraživanju i procesuiranju ratnih zločina. Za njih razlog je prost. Izvještaji su po njihovom mišljenju jednostrani. Dakle, nećemo podržati zaključke koji su proistekli iz ove diskusije po ovom pitanju, jer se traži da vlada Republike Srpske, vlada ovog entiteta iz budžeta izdvaja sredstva za njihove porodice, za njihovu odbranu. Ne može da predstavi prava dešavanja na prostoru Bosne i Hercegovine, jer govori samo o stradanjima srpskog naroda, ne govori se o žrtvama iz reda Bošnjaka i Hrvata. Mislim da bi bilo daleko korektnije i ustavnije da je ova informacija obuhvata jednostavno da pokaže stvarni odnos žrtava na prostoru Bosne i Hercegovine bez obzira na nacionalnu pripadnost. Koliko god burne rasprave bile u sali parlamenta, sve što se predloži ipak na kraju bude usvojeno, zahvaljujući jakoj skupštinskoj većini.